Srbija može da računa na značajnu podršku Sloveniji u procesu evrointegracija, poručio predsjednik slovenačkog parlamenta Janko Veber. Vlada donela odluku o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora 6 javnih preduzeća. Ski centar Tornik na Zlatiboru spreman za letnju sezonu. Dobro večer, gledate Telefakt. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden ocenio je da su Beograd i Priština kroz dijalog premijera Ivice Dačića i Hašima Tačija postigli istorijski sporazum o normalizaciji odnosa i dali svojim građanima priliku bez premca. On je međutim upozorio da naredni koraci neće biti jednostavni. Ovi lideri svojim su građanima dali priliku bez premca da izgrade budućnost na temelju poštovanja prava, zajedničkog prosperiteta i mirne koegzistencije, ocenio je Biden. Američki potpredsjednik je ocenio da novo proširenje Evropske unije daje priliku susjedima Hrvatske jer bi granice Unije s vremenom trebalo da ujedine zemlje jugoistočne Evrope, a ne da ih razdvajaju. Ali susjedi Hrvatske moraju da donesu neke teške odluke koje će utreti njihov put ka Evropi. U interesu je SAD-a, Hrvatske i ostatka Evrope da oni u tome uspeju, naveo je Biden. Evrointegracija, prema njegovim rečima, obezbeđuje ne samo da se ne ponove sukobi iz prošlosti, već garantuje mir i slobodu, a ujedinjena Evropa je čak i u ovim teškim vremenima bolja opcija od podele i nestabilnosti. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je sa delegacijom slovenačkog parlamenta koju predvodi njegov predsjednik Janko Veber. Nikolić je rekao da bi privredna saradnja između zemalja, regiona i zajednički nastup na trećim tržištima bila prilika za ekonomski napredak svih država nastalih raspadom bivše Jugoslavije. Veber je rekao da je Slovenija zainteresovana za saradnju sa Srbijom jer smatra da ona ima velike potencijale. Prema njegovim rečima, Slovenija je zainteresovana za uspostavljanje stalne komunikacije između zemalja regiona kako bi se njihova međusobna saradnja što efikasnije usmeravala. Šef slovenačkog parlamenta razgovarao i sa predsjednikom vlade Ivicom Dačićem. Na sastanku je dogovoreno da se u septembru u Beogradu održi prva zajednička sednica dve vlade na kojoj će biti precizirani pravci saradnje. Dačić i Veber ocenili su da su odnosi dveju država u usponu, kao i da je u obostranom interesu unapređenje bilateralne i ekonomske saradnje. Srbija može da računa na značajnu podršku Slovenije u procesu evrointegracija, rečeno je tokom razgovora na kome su također i razmatrane mogućnosti za ulaganje u Srbiju radi povećanja izvoza na treća tržišta, kao i posticanje zajedničkih ulaganja slovenačkih i srpskih firmi. Posebno je bilo reči o razmenjivanju iskustava u sektoru malih i srednjih preduzeća i saradnji u oblasti infrastrukture, energetike i međubankarske saradnje. Vlada Republike Srbije donela je na današnjoj sednici odluku o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora 6 javnih preduzeća i zadužila Ministarstvo unutrašnjih poslova i prirodnih resursa da u roku od 8 dana objave oglas o javnom konkursu. Vlada je donela i odluku o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javnih preduzeća nacionalnih parkova Kopaonik, Đerdap, Tara, Fruška Gora i Šar planina. Amandmanima na predloženi rebalans budžeta za ovu godinu poslanici su tražili, pored ostalog, veće izdvajanja za vanredne situacije i pomoć poljoprivredi, sanaciju pozorišta u Vranju i adaptaciju Narodnog muzeja u Beogradu, ali i manje sredstava za pregovarački proces sa Prištinom. Parlamentarci su od vlade tražili da bude iskrena i otvoreno kaže da nema para u državnoj kasi za povećanje plata i penzija. Budući da je Srbija bila pogođena elementarnim nepogodama koje su izazvale veliku materijalnu štetu poput one u Inđiji, parlamentarci su predložili da se povećaju sredstva za budžetski fond za vanredne situacije. Poslanici su, sudeći prema njihovim predlozima na rebalans budžeta, mislili i na najugroženije građane, pa je tako DSS predložio da se izdvoji 10 miliona dinara za finansiranje biblioteke Saveza slepih uz obrazloženje da je Srbija jedina zemlja u svetu bez zvučnih knjiga, čime se ugrožavaju prava osoba oštećenog vida. Parlamentarci iz redova SNS-a, SPS-a i DSS-a tražili su veća izdvajanja za kulturu, pa su tako naprednjaci i socijalisti uložili amandman kojim traže sredstva za obnovu pozorišta Bora Stanković u Vranju, koje je izgorelo u požaru jula prošle godine. I jedni i drugi traže približno sličan iznos sredstava za sanaciju tog pozorišta, i to oko 24,5 miliona dinara. Demokratska stranka Srbije podsjeća da u rebalansu nije predviđen ni dinar za sanaciju i adaptaciju Narodnog muzeja
muzeja u Beogradu, pa za tu namenu traže da se obezbedi 1.000.000 dinara. Ministar saobraćaja Milutin Mrkonjić izjavio je da se o strateškom partnerstvu sa Nacionalnom aviokompanijom Srbije trenutno pregovara sa dve inostrane kompanije, od kojih je jedna iz Rusije. Mrkonjić ističe da je za JAT spas da dobije strateškog partnera, ali da će to preduzeće ostati i dalje u većinskom vlasništvu države. On je kazao da će država preuzeti dugove JAT-a i da su izdvojena sredstva za dobrovoljan odlazak radnika iz te kompanije, kao i za nabavku 6 novih aviona na leasing. Vlada Srbije i rukovodstvo JAT-a trenutno pregovaraju sa predstavnicima Etihada, nacionalne aviokompanije Ujedinjenih Arapskih Emirata. Sudska rasprava povodom utvrđivanja datuma smrti komandanta Jugoslovenske kraljevske vojske u otadžbini Dragoljuba Draže Mihajlovića završena je danas u Prvom osnovnom sudu u Beogradu. Sud će pisanim putem doneti odluku kojom će utvrditi činjenicu i datum smrti generala, bez koje ne bi mogao da se nastavi postupak za njegovu rehabilitaciju. Podnosioci zahteva za rehabilitaciju Mihajlovića tvrde da je on streljan 17. jula 1946. godine, dva dana nakon što je osuđen na smrt, dok je sud u oktobru 2012. Mihajlovića proglasio mrtvim, a kao datum njegove smrti odredio 31. jul. Učenici pravoslavne gimnazije iz Moskve, koji preko udruženja Ruski imperatorski flag borave u našoj zemlji već nekoliko dana, danas su bili gosti Doma Narodne skupštine, gde im je domaćin bio narodni poslanik Dragomir Jakarić. Na ovaj način, deca iz Ruske federacije bila su u prilici da se upoznaju sa istorijom zdanja Narodne skupštine Srbije i njenim funkcionisanjem tokom prethodnih decenija. Posle druženja koje je organizovala Karić fondacija pre nekoliko dana na svečanom otvaranju sportskog kampa u Novom Sadu, deca iz Rusije danas su posjetila Narodnu skupštinu. Njih je u domu Srpskog parlamenta ugostio narodni poslanik Dragomir Jakarić, koji ih je ukratko upoznao sa višedecenijskom istorijom srpskog zakonodavstva. Poželevši im dobrodošlicu, poslanik Karić podsjetio je uvažene goste na viševekovna bratska osjećanja koja srpski narod gaji prema ruskom narodu. Srpski i rusijski narod. Srpski i ruski narod su jedan isti narod koji svoj život žive u dve države. Srbija je uvek smatrala Rusiju svojom majkom, a tako će uvek i biti. Neka vas Bog čuva. Gosti iz Ruske federacije pozdravili su svog domaćina prigodnim pesmama i složili su se da su u Kariću prepoznali toplinu i ljubav koje krase i sve druge Srbe. Deca su izrazila posebno oduševljenje prijemom u našoj zemlji iz koje će, kako tvrde, poneti posebno osjećanje vezanosti dva naroda. Ski centar Tornik će od petka 5. jula sa svojim raznovrsnim sadržajima biti na raspolaganju posetiocima Zlatibora sredom, petkom i vikendom. Direktor turističke organizacije Zlatibor Darko Đurović rekao je da će tim danima turisti moći da upražnjavaju sve sadržaje koje je Tornik nudio od 11 do 18 časova. On je najavio i nove sadržaje na Torniku koji će gostima biti na raspolaganju krajem jula i početkom avgusta. Prema njegovim rečima, bit će to bob na šini, mini golf, sportski tereni kao i specijalna vozila, karti i skuteri kojima će moći da se spušta sa vrha Tornika. Na kraju Telefakta da pogledamo kakvo nas vreme očekuje u četvrtak. U Srbiji sutra pretežno sunčano, posle podne u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu zemlje uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, minimalna temperatura od 8 do 16, maksimalna dnevna od 26 do 31 stepena. U Beogradu sutra pretežno sunčano, duvaće slab vetar promenljivog pravca, minimalna temperatura biće 16, maksimalna dnevna 30 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.